U akciji kodnog naziva Andromeda u Banja Luci, Novom Gradu i Doboju uhapšena su tri lica i izuzeta računarska oprema zbog osnovane sumnje da su počinili krivično djelo proizvodnja, posjedovanje i prikazivanje dječje pornografije. Po naredbi okružnih tužilaštava Banja Luka i Doboj, akciju su sproveli pripadnici Centra javne bezbjednosti Banja Luka, Doboj i Prijedor u koordinaciji sa upravom kriminalističke policije MUP-a Srpske. Tri policijska centra predvođena kriminalističkom policijom u zajedničkoj misiji borba protiv dječje pornografije. Od ranog jutra policija je pretresala više lokacija na području Banja Luke, Doboja, Novog Grada. Do sada slobode lišena tri lica, i to DT iz Banja Luke, SM iz Novog Grada i PM iz Doboja. Osim troje uhapšenih, pretresi su rezultirali i prikupljenim dokazima koji bi u kriminalističkoj obradi trebalo da potvrde da li su ova lica učestvovala u izvršenju krivičnih djela za koja se sumnjiče. Tom prilikom je pronađeno i oduzeti računarska oprema i mediji za skladištenje podataka. O kojoj količini i kakvom dokaznom materijalu je tačno riječ, kao i o tome da li su uhapšeni imali saučesnike, nisu mogli da otkriju policiji. U zavisnosti od kriminalističke obrade, dežurni tužioci nadležnih tužilaštava, prema čijem nalogu je isprovedena akcija, trebalo bi da odrede naredne mjere protiv osumnjičenih.